إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prošli utorak smo načeli priču o tome šta to u stvari znači slijediti Božije poslanike, šta su Božiji poslanici htjeli, među njima i naš Božiji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, koji je donio konačnu, najpotpuniju uputu, savršenu do sudnjega dana, kao što Allah dželešanu kaže: وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Riječi gospodara tvoga su usavršene, upotpunjene u istinitosti, u obavijestima i u pravednosti, u propisima. I govorili smo, naime, došli smo do toga da Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem donio je uputu koja stoji na dva principa, dvije velike cjeline. Prva je vjerovanje, ubjeđenje, iman, a druga su propisi koji također imamo, one koji regulišu naš odnos prema Allahu Dželešanu i naš odnos prema stvorenju. Odlično. Zašto nam je bitna cijela ova priča danas? Zašto baš o tome ne govorim? Zato što je danas došlo vrijeme tako. Naime, udaljili smo se od vremena poslanstva, što je normalno, 1500 godina skoro je prošlo. I negdje se gubi otprilike tamo neka značenja, osnovne poruke, osnovni ciljevi koji su Božji poslanici željeli i tražili od ljudi da ispune kao Allahovi robovi. I mi danas imamo ljude, milione muslimana i nemuslimana koji o islamu govori, o islamu se puno piše, o islamu se puno priča, o islamu, puna su usta islama svakome, a u stvari sve to nekako, htjelo bi se da islam bude daleko od poslanstva, da nema veze sa poslanstvom, da nekako to bude prilagođeno našim racionalnim viđenjima, pa i našim nekim strastima i potrebama i tako dalje, da sve to nekako bude usklađeno, da islam može da bude, a da ne dodirne ničiju strast, niti bilo čiju inteligenciju, niti bilo šta. Svi bi da na neki način svoju inteligenciju i svoje strasti daju im prednost i da sude islamu na neki način, a nemoj ni pošto da kodirne nečiju inteligenciju ili nečije strasti, ne daj Bože, u nekom smislu, tada bi to bilo ružno, strašno, neprirodno, nije to u skladu s ovim, nije to u skladu s ovim. Zato dolazimo mi u stvari do jednog vrlo važnog pitanja koje je Allah Dželešanuhu spomenuo u Kur'anu. Kada su počeli sljedbenici Musa da govore samo mi idemo u džennet, došli sljedbenici Isa alejhi selam, kažu
samo mi idemo u džennet, niko drugi. Allah Dželešanu je jasno zdaje. Lejse bi emanijikum, vela bi emanijih ehlil kitab. Neće ulazak u džennet biti ni po vašim željama o muslimani, ni po željama sljedbenika knjige. Nego oni koji budu upokorili se Allahu i dobra djela radili, njih čeka nagrada. Lejse bi emanijikum, vela bi emanijih ehlil kitab. Neće to biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika knjige. Postoji jasna vaga, ta nam vaga treba. To je ono što nam fali danas. Nije po našim željama, dobro. Po čemu je ono? Po imanu i dobrim djelima. I zato su stari učenjaci govorili, prepune su knjige toga, Lejsel imanu bi tehalli, vala bi temenni. Iman, u smislu širen pravo slijedženje, vjerovanje Božih poslanike, nije po priči, ni po pustim željama. Walakin ma vakara fil kalbi wa saddakahu l'amal. Iman je ono što duboko u srcu se nađe, usadi se i što potvrde dobra djela. To je iman. Šta nam je cilj danas? Kad smo to riješili, vidjeli smo, danas nam je cilj da uzmemo neke preporuke, smjernice, kako mi praktično u svom svakom danu da svoj iman ojačavamo i potvrđujemo. Rekao sam. Kako da svoj iman ojačavamo i potvrđujemo. Uzet ćemo prvu preporuku našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. On je uvijek bio prema svom ummetu najiskreniji i najbolje im je stvari govorio. Preporučio nam je, kako kaže, na kraju kako bilježi ima Muslim u svom sahihu, da svaki vjernik trebao bi u vezi sa svojim imanom, kada u pitanju odnos prema Allahu Dželešanu, vodi računa o tri vremena u toku svoga dana. Dan ima 24 sata. Imamo dan, imamo noć. Nekad je kraća, nekad duža. To nije u našim rukama. Ali ono što je Božji poslanik alejhi salatu vesselam potencirao, na čemu je odgajao ashabe i obećavao velike nagrade, a nagrade se to zapamtite dobro. Nagradama je Božji poslanik želio da podstakne na rad i na ustrajnost u tom dijelu. I zato je, znajući da čovjek ne može da izdrži 24 sata, preporučio ova tri vremena da o njima vjernik vodi računa i da će, pazeći na ta tri vremena, stići kod Allaha Dželešanuhu dobar, sa imanom i dobrim djelima. Koja su to tri vremena? Jutro. Od zore do izlaska sunca. Večer. Od ikindije do akšama. I treće, dio noći. Dio noći. Da krenemo od jutra. Ako pogledamo šta je Božji poslanik alejhi selam preporučio u toku jutra, možemo to podijeliti na tri dijela. Tri stvari je radio. Prvo, namaz. Saba i to u džematu. Za saba u džematu obećane su nagrade kao i za jedan drugi namaz. I dio uleme smatra da je onaj srednji, najodabraniji namaz u stvari saba. Znam da ima, da je ikindija se spominje čak i u nekim hadisima i slično, međutim dio uleme
smatra da je to sabah. Zašto srednji? Zato što imamo dva namaza na večer i dva namaza u noći i dva namaza u danu. Jedini je on izdvojen. Peti. I zbog njegove odabranosti. Kaže Boži poslanik sa sredom, čak je klanjanje sabaha povezao sa viđenjem Allaha na ahiretu. Kada je rekao u hadisu u bilježima muslim i drugi, da će vjernici u džennetu vidjeti Allaha Đalešanu u očima njegovo lice, plemenito, i da neće se gurati, neće nikom vid biti oštećen ni uskraćen na bilo koji način, svako sa svoga mjesta. Rekao je, pa ako možete da vas bilo šta ne spriječi, da klanjate namaz prije izlaska sunca i namaz prije zalaska sunca, uradite tako. Obećao je oprost grijeha i velike nagrade i potpuno svjetlo na sudnjem danu kada tama bude, nema takve tame na ovom svijetu, potpuna tama. Rekao je u hadisu, obraduj one koji dolaze na namaze u tami, na jaciju i sabah, potpunim svjetlom na sudnjem danu. Znači, svjetlo će biti vjernicima dato na sudnjem danu kada budu išli. I Boži poslanik je nas u niz hadisa upozorio, ukazao da svjetlo naše zavisi od namaza s kojim ćemo ići kroz tame sudnjeg dana. Zavisi od namaza, rekao je as-salatu nur, namaz je svjetlo. Pa je rekao da će dijelovi tijela koji čovjek se abdesti, abdestimo se zbog namaza, sjeti. Blistati na sudnjem danu. A ovdje nas, ovdje spominje posebno sada i jaciju kao posebnu snagu daju svjetlu ko dolazi na saba i jaciju kada je dan. Potpuno svjetlo. Obećao je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem za saba koga klanja u džematu Allahovu zaštitu dok ne onukne toga dana. Rekao je, ko klanja sabah džematu, on je u Allahovoj zaštiti tog dana. I zbog toga da je jedna od najboljih zaštita od uroka, sihira i ostale ti stvari i klanjanje sabah u džematu. Čak šta više Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme imao je običaj da posebno čuva sabahske sunnete. Nije ih propuštao čak ni kad je putovao. Inače je sunnet, od sunneta je ne klanjati sunnete na putovanju. Ove redovne uz namaz. Može opća na fila. Ali je vitre i sabahske sunnete čuvao nije propuštenika. I govorio je, draža su mi ta dva rekata od svega što sunce pregriži, na što sunce izađe. Znači od dunjaluka i svega na njemu. A klanio je kratko. Najčešće bi učio sure kulja i al-kafir, unikulhu Allahu ehad. Na prvom i na drugom rekatu. To je ono što je poslanik alejhiselatu vesselam radio prvo. Imao je običaj, kako se spominje u nekim predanjima, da poslije sabahskog sunneta prilegne nekoliko minuta na desnu stranu. Na zemlju. Stavi ruku. Međutim, kažu ulema po tom pitanju da taj odmor odnosi se na one koji su klanjali noćni namaz dugo. Hladali su noćni namaz dugo, pa da na neki način kad izađu pred ljude prikriju taj otok koji ima i to sivilo na licu zbog nespavanja, da to praktikuje. A onaj ko nije klanio, nije propisano njemu da to radi. U svakom slučaju, nije propisano u džamijama da se to radi, nego u kući. Pogotovo mi sad imamo vremena, je zadnji učaj kasnije, imamo vremena od zore, do toga da obavimo i taj sunnet, ako neko hoće, nije problem.
malo na desnu stranu prileć, posebno koji je imao noćni taj ibadet. Drugo što je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, bio je zikr. Jutarnji zikr. Kad pogledamo zikr Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidimo da se sastoji od tri dijela. Dijelovi Kur'ana koje je učio, znači Kur'an, zaštitne dove, takozvane, et-ta'awudhat, i zikr opći slavljenja Allaha dželešanu veličanju. Od Kur'ana je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio suru Ihlas, kul huvallahu, kul euzu bi rabbil felek, kul euzu bi rabbil nas, i to tri puta. To je propisano da čovjek uči, to su sure zaštitnice, i kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ničim se čovjek bolje ne može zaštititi od svih zala i nesreća, ne samo od uroka, sihira, džina. Čak postoje hadisi u muslimovom sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio ove sure kao zaštitu od vremenskih nepogoda. Kako se bilježi da su on sa jednim ashabom, Boži poslanik sa jednim ashabom je naišao i zabuhao je vjetar na pustinske one oluje, digli se prašina i tako dalje, pa je rekao ashabu, reci, kaže, šta da kažem Boži poslaniče, reci, kul huvallahu ahad, kul auzu bi rabbil felek, kul auzu bi rabbil nas, zaštita od svega. Znači vremenske nepogode, prirodne nepogode i ostale neki događaje i saobraćajne nesreće, sve to spada u te zaštite pri ujutru. Je u redu? Učio je također ajetul kursi. Ajetul kursi, kad se izračuna koliko je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem puta učio ga, to je otprilike znači da musliman ne bi trebalo da prođe dana da ne prouči ajetul kursi bar 10 puta. Bar 10 puta. I za svakog namaza Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio ajetul kursi. I za svakog namaza. Jutarnji i večernji zikr prije spavanja. Neki ljudi misle da je spavanje samo na večer. Kad god legneš da zaspiš, u pol dana pročiš ajetul kursi. Kad god hoćeš da zaspiš, slobodno. Neki učenjaci preporučuju u vidu zaštite da čovjek od Kur'ana prouči još Alif Lam Mim, prvih pet ajeta, i Amna Rasul, zadnja dva ajeta sure Al-Bekare. Da su to ajeti također koji štite i čuvaju čovjeka sa Allahovom dozvolom i voljom od nesreća, zala i ostalom, i što vidimo i što ne vidimo. Drugo su zaštitne dove. To je preporučeno, preporuka svakom muslimanu i muslimanki posebno, jer je primjetno da su žene mnogo podložnije tim problemima, urocima i sihrima i ostalim tim uznemiravanjima. Svaka muslimanka i musliman trebao bi da nauči, nema smetnje da čitaš papira ako ne znaš na pamet dok ne naučiš. Slobodno čitaj s papira. Djeca, ashabi su imali običaj da djecu koja razumiju, znaju već od 7. godine, nauče ih da uče i sami sebi dove. Djeca koja ne znaju, prije izlaska sunca, od zore do izlaska sunca, uči im se zikr. Učiš im ti da bi ih zaštitio od uroka i tih stvari koje su ružne. Kako to da učiš? Sve dove zaštitne sureta koje učiš sebi, sastaviš ruke ovako kao prije spavanja. I učiš i pljucniš s malo pljuvački i od glave cijelo tijelo prema nogama potareš dijete. Znači dijete koje ne zna samo sebi učiti.
slobodno to radi, to je zaštita djetetu od svih tih stvari koje su jako ružne i neugodne kad čovjeka zadese. I treća vrsta zikra, to je slavljenje veličanja Allaha dželešanu. Božji poslanik alejhiselam je imao običaj 100 puta proučiti subhanallahi ve bihamdi i praštaju se grijesi sa tim. Pa je učio la ilaha illallah vahdehu la šerike lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Također 100 puta obećao je oprost grijeha, 100 sevapa, kao da je čovjek oslobodio robove i zaštita od šeitana da taj dan dok ne umrkne. Neka novija savremena istraživanja koja su radili u Amsterdamu, čak i koriste na svojim bolesnicima koji nisu muslimani, proučavali su pozitivan učinak izgovora la ilaha illallah na psihu čovjeka. Liječi svoje bolesnike izgovorom la ilaha illallah. Zato što slova koja sadrži la ilaha illallah pokreću ovdje unutra, imaju takozvani žlijezde koje pokreću hormon sreće. Jer svi osjećaji u ljudskom tijelu su povezani sa hormonima. I mi sad kad izgovaramo L, dodirujemo tu žlijezdu koja izbacuje hormon sreće. I zato je zadovoljstvo čovjeka i nekakav polet neopisiv kad završi taj zikr posle izlaska sunca i izađe napolje. Drugačiji potpuno. Neki psiholozi povezuju, recimo, zašto ljudi pribjegavaju hrani kad su tužni i neraspoloženi. Zato što žvakanjem hrane dodiruju tu žlijezdu i ona izbacuje taj hormon i oni imaju osjećaj da popravljaju sebi raspoloženje, a u stvari se pravi problem, deblje se bolje je ovako. Mislim, našo se hoće govoriti, ali ima veze. Bolje je ovako. La ilaha illallah. Znači, dodiruješ taj dio i samo tijelo reaguje sa tim, cjelokupno tijelo se regenerira, hormoni izlaze i oživljava, jednostavno živi. To je zikr. Posebno je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao onome ko sjedi dok sunce ne izađe i uči zikr taj. Dok sunce ne izađe. Pa sačeka malo da izađe 15-20 minuta dok sunce malo odskoči ili zabranio klanjati u vrijeme dok sunce izlazi i klanja dva rekata. Neki to smatraju duha namazom, neki ga smatraju posebnim namazom po izlasku sunca, a duha je drugo, svejedno, klanja dva rekata da će imati potpunu nagradu kao hadža i umre. Allah najbolje zna. Iako neki taj hadis kritikuje po pitanju lanca prenosilaca, ali u svakom slučaju to je bila praksa prvih generacija i učenih i pobožnih ljudi. Kad tako uradiš se jutro, proučiš ti dove, ako ti ostane vremena do izlaska sunca, treća stvar koja se radi, uči se Kur'an. Dio Kur'ana, ako možeš džuz, ako možeš dio, koliko god proučiš, dobro je. Onda da vidiš kako će dan da ti dobro počne. Fino, raspoloženo, nećeš biti podbuho, nećeš biti onaj neraspoložen, težak i ostalo. Sve će da prođe samo od sebe. To je prvo vrijeme. Drugo vrijeme, to je ikindijsko vrijeme. Od ikindije do akšama. Prenosi se od prvih generacija da su govorili da su ashabi radijallahu anhu i prve generacije koliko god su vodili računa o jutarnjem vremenu od zore do izlaska sunca, tako su vodili vrijeme računa o vremenu od ikindije do akšama. Ikindijsko vrijeme ima svoje posebnosti koje su posebno prenesene u hadisma. Rekli smo, prvo, ikindija kao najodabraniji namaz. Drugo, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem za to vrijeme
posebno je zaprijetio za one koji se lažno zakunu. Znači, lažna zakletva je problem u svakom vremenu, ali poslije kindije je poseban problem. Jer su hadisi došli sa posebnim kaznama za lažno zaklinjanje u to vrijeme. Poslije kindije. Što ukazuje na posebnost tog vremena. Ukazuje na posebnost tog vremena. Sve što si proučio u jutarnjem zikru, u jutarnjem proučiš poslije. Isto. Malo ima izmijenih riječi. Najbolja knjigica po tom pitanju preporuka je Zašta svakog muslimana, islam muslim. Ima također knjiga od imama Nevevija prevedena je zikrovi, ima posebno poglavlje za jutro i večer i tako dalje. To su vrlo, vrlo bitna poglavlja. I treće vrijeme, dio noći. Koji dio noći? Razumije se iz tekstova Kur'ana i hadisa da je najbolja zadnja trećina noći. Najodabranija i najbolja. Posebno ko ima kakvu muku, ima neki problem i slično, da ustane u to doba i moli Allah Đelešanu, to su posebno najbolja. Međutim, također iz hadisa možemo razumjeti da čovjek, ako zbog obaveza dnevnih poslova i slično škole, ne može da ustaje u toku zadnje trećine noći, prosto bude premoren, može i prvi dio noći da iskoristi. Ili srednji dio noći. Znači, to može biti vrijeme od akšama do jacije ispada u to. Može biti vrijeme posle jacije. Nije sporno. Najbolje je u to vrijeme da čovjek provede dio u namazu i učenju Kur'ana. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi zaspao dok ne bi proučio suru Sečde. Suru Sečde i suru Tebarek. Te dvije sure ima običaj učiti. Također, koje posebno ima neke uznemirene nakon nešto, nek uči sure El Kehf. To je sura smirenosti. Prije spavanja. Sura smirenosti i uz Božju pomoć proći. Ako čovjek ima neku bolu ili ga boli nešto slično, ulema preporučuje sure Jasin. Da čovjek prouči. Zašto sura Jasin po nekim predanjima ima taj bereket u sebi, a cijeli Kur'an je bereket. Cijeli Kur'an sadrži tajne i stvari koje mi ne možemo svojim čulima dok učiti, ali kada ga učimo, osjetimo nekada to, a neke stvari ne vidimo, ali dešavaju se oko nas zbog bereketa učenja Kur'ana. Sura Jasin ima tu osobinu da olakšava te gobe i muke i slične stvari. A bilo koji dio Kur'ana da proučiš, dobro. Poslije toga, u tom zadnjem dijelu noći, kad čovjek uradi, ima zikr prije spavanja, koji muslima treba da praktikuje, jer taj zikr olakšava nam san, odmara nas, štiti nas sa Allahovom dozvolom od svega što nije u redu, i olakšava nam ustajanje na saba. Nemojte to zaboraviti. Jer spominje se u hadisima da svaku noć šeitan dođe i na čovjekovom potilku napravi sihr. Tri zavežaja stegne kod njegovog potilka i udari ovako i kaže: spavaj, pred tobom je duga noć, da ne ustaješ na ibadet, bilo što. Međutim, kažu naši učenici, čovjek koji prouči zikr prije spavanja, to mu se ne dešava, ne može prići. Zikr nas čuva toga, znači olakšava nam ustajanje na ibadete i slične stvari. Zbog toga taj zikr je važan. Posebno je preporučeno i mustahab i lijepo da čovjek prije spavanja uzme abdest. Makar imao abdest od jacije. Znači, to je abdest prije spavanja. Jer tu imamo, kako kažu naši učenjaci, dvije velike fajde i koristi.
Prva korist je ono što je poslanik alejhiselatu vesselam obećao za čovjeka koji legne čist, misli se pod abdestom, da će imati meleka koji će biti bliže njemu od njegove odjeće koja je u skošu. Štitilo. A druga fajda je brisanje grijeha, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kad čovjek uzme abdest sa zadnjom kapi vode i padne ono što je radio licem, pa rukom, pa nogom, to je lijepo prije spavanja da čovjek iz te strane bude čist u smislu brisanja grijeha koje je počinio. Misli se naravno na male grijehe, ali koji takako opterećuju čovjeka i čine ga teškim i nervoznim. To su tri vremena i čovjek, posebno jutro i večer, ako želi da ojačava svoj iman, da održava svoj iman, to je poslanik alejhiselam preporučio. Slušajte me da vam kažem nešto. Nije iman priča. I dersovi imaju svoju dozu koliko čovjeka ojačavaju, koliko mu znači. Tvoj iman bit će jaki onoliko koliko u praksi toga primjeniš. Samo toliko. Ni manje, ni više. Ali poti toga osjetit ćeš kako vrijeme prolazi. Ljudi dosta u početku nenaviknuti na to, možda neko ima i uroka na sebi, a da nije ni svjestan, možda ima neki stvari u njegovoj porodici koje je ponio da nije ni svjestan, da i ne zna, osjeća težinu kad počne to raditi. Ali s vremenom, sa upornošću, osjeća kako to biva sve lakše i lakše i lakše, i onda dođe vrijeme kada on ne može svoje jutro niti svoju noć zamisliti bez toga. Osjeća se prazan. Treba mu to. I ja kažem vam, ako mi dođemo do biografije velikih učenjaka, koji nisu mogli bez toga da funkcionišu, kako mi mislimo da funkcionišu? Ibn Kajim, Ibn Tejmije, velikani, ugovorili su kad završi jutarnji zikr, kad sunce odskoči pa sve to uradi, što je pouči dio Kur'ana i slično, znali su učiti samo Fatihu. Znači, završe dove, završe zikrove, završe dove i onda im ostane vremena i uči Fatihu, razmišljajući o Fatihu. Nije sporno. Govorili su da nam, ovo je naš doručak, da nam nije ovoga ne bi imali snage ni zašto. Inače, kada je u pitanju jedna od velikih fajdi tih dova i onoga što je poslanik preporučio, osim ojačavanja imana, je ojačavanje tijela. Snage da čovjek izdrži dnevne poslove. Kaže ulema, kada je došla, kako se spominje u hadisu, Fatima radi Allahu anha, došla Božija poslanika sa žudevima na rukama. Ona i Alija, radijallahu anhu, živjeli su vrlo oskudno. U to vrijeme Alija, radijallahu anhu, je išao ljudima iz bunara, dohvatio, bunarovi neka budu daleko, vadio vedra, one kante vode, i nosio na rukama, na ramenima, ovako nosio i donosio i za svaku kantu vode koju iz bunara izvadio dobio jednu bunu plata za jednu kantu. I to su radili tako, jer su bili muhađiri u to vrijeme, izbjeglice iz Mekke. I čulo se da su Božji poslaniku došli neke sluge koje on dijelio ljudima. Došla je Fatima, tražila ga kod kuće i nije ga našla. A u razgovoru s Alijom, Alija pošalje nju da ona razgovara s poslanikom jer je bio slab na nju, da ona pita poslanika da dobiju jednog slugu da je bude lakše, da ne moraju sve sami raditi. Međutim, poslanika nije bilo, ona se vrati, kad je poslanik bio i moja će pitati je li ko dolazio, čim je čuo da je Fatima dolazila, on se spremi i ode njoj kući. Alejhiselatu vesselam.
Šta je bilo, oni tako ispričaju. Kaže o njima, hoćete li da vam kažem nešto što vam je bolje od toga? Da dobijete slugu. Kaže šta? Kaže, prije spavanja recite 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta Allahu akbar. Kaže ulema, Božji poslanik ih je uputio na taj zikr jer je njima trebala fizička snaga. To je dokaz da zikr koji učimo osnažuje nas i fizički. Da izdržimo poslove i obaveze koje imamo u toku dana. Posebno taj zikr prije spavanja, kad je čovjek iscrpljen, umoran, da li psihički ili fizički, zavisi što radi u toku dana, on ima zadatak da nas odmori. Inače, čak pri, ovaj abdest prije spavanja spominju medicinari koji se bave medicinom da ima jednu funkciju isto tako koju smo mi otkrili u ovo vrijeme. Naime, oko nas, kad mi hodamo, sve ima elektricitet. Bilo što, ja, ti, oko nas, ima magneta, elektriciteta, ovog, onog. Oko nas ima bića koja mi ne vidimo. I oni imaju svoj taj nekakav. Imamo, recimo, sad ovo zadnje vrijeme i ove mreže, radio, mobitele, vake, nakes. Kroz sve to mi prolazimo i sve to ima taj određeni uticaj na nas, a da mi to ne vidimo, ali ga osjetimo po pitanju umora i slično. Abdest i voda smiruje i otklanja taj elektricitet. Znači, smiruje i otklanja to što nas u stvari umara. I zbog toga ako čovjek polako uzima abdest, uzima ga po tri puta, kako je Boži poslanik propisao, vidjet će posle toga da ga da odahne onako. Odmori čovjek. I to su sve fajde neke koristi koje mi osjeti. Ja molim uzvišenog Allaha dželle da nam da snage da ova tri vremena iskoristi. Da nam tri vremena trebaju zbog našeg imana, a i zbog naše tjelesne snage koja nam treba u toku ovog našeg života. Ljudi koji paze na ta tri vremena neće živjeti duže nego što je Allah propisao. Znači, mi se razumijemo, ali će živjeti sigurno kvalitetnije. Mi ne možemo utjecati na dužinu života. To je Allah odredio svakome i tu nema priče. Ali možemo svojim postupcima i ibadetima da u svoj život unesemo energiju, pozitivnu, zdravlje, psihičku kondiciju, fizičku kondiciju, kroz zadovoljstvo gospodara svjetova i na taj način stičemo berekete u svom zdravlju, u svom tijelu, u porodici, u imetku i sl. Da nas Allah dželle šanuhu pomogne i sačuva i učini da njih koji slušaju što je učinio. Kako vam je da vas to?